U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Čusmo kako Hristos iseli besomučnoga mladića i kako ga pitaše učenici njegovi zašto ga mi ne mogosmo isterati. A on kaže, ovaj se rod ne izgoni osim molitvom i postom. I evo već nekoliko nedelja se provlači ta rečenica, molitva i post. U stvari, izgleda da se mi provlačimo kroz molitvu i kroz post. Onako kako znamo i kako umemo. Malo se molimo, malo nas mrzi, malo postimo, malo mislimo kad će da prođe ovaj post. Ali uglavnom, provlačimo se. I to je važno, biti na putu, kao onaj mrav za Jerusalim, o kome sam pričao pre neku nedelju. Biti na putu molitve i posta. Jer ničim drugim ne možemo steći vrlinu, ne možemo odagnati demone koji nas opsedaju i ne možemo zadobiti večni život osim molitvom i postom. I kad se kaže molitva i post, mi samo mislimo na molitvu kada je to pročitamo ujutru jutarnje molitve, kad pročitamo uveče večernje molitve, pa možda i preko dana onako se u sebi pomolimo, pa recimo zapalimo sveću kad odemo u crkvu, pa eventualno odemo u crkvu na neko bogosluženje, na liturgiju. I to je uglavnom molitva na koju mi mislimo. A post, pa slično to. Uglavnom mislimo na sredu, na petak, na velike postove, na hranu, kako ćemo jesti, šta ćemo jesti, pa da li smo dovoljno na vodi postili, pa koliko dana, pa brojimo koliko nedelja, koliko dana, pa da li je sreda na vodi, pa da li je petak na vodi, pa da li je ovo na ulju, pa kad može da sjede riba. I uglavnom nama ceo post prođe u takvom razmišljanju. Da li smo mi dovoljno ispostili na vodi, da se udostojimo, da se pričestimo. Međutim, ako bi se molitva i post sveli samo na to, onda Hristos sigurno ne bi rekao da se ovaj rod đavolji izgoni ičim drugim osim molitvom i postom. To znači da su i molitva i post nešto mnogo više, dublje, značajnije, uzvišenije, i nama ljudima potrebni. Dakle, molitva, ona o kojoj sam govorio, koju je Adam, prvi čovjek u raju, dobio kao dar od Boga. Dar od Boga kao razgovor sa Bogom. Jer to je jedna od definicija molitve. Pobožan razgovor duše sa Bogom. Tako čitamo, kada čitamo neke knjige o molitvi. E, takav razgovor Adam imao sa Bogom licem u lice i dat mu je kao dar od Boga. I izgubio ga je onda kada je prestupio zapovest i bio izdahnat iz raja. E, tada je izgubio taj dar opštenja sa Bogom licem u lice. Međutim, Bog nije potpuno ostavio rod ljudski, kao što čitamo u liturgijskim molitvama, nego je kroz istoriju vodio narod i javljao se ljudima. Pa je takav dar, recimo, imao starozavetni patrijarh Avram zbog njegove vere koju je imao, prostodušne, srdačne, dečije vere.
kome je Bog rekao: Avrame, uzmi sve što imaš, porodicu, familiju, sluge, radnike, stoku, imovinu, i ustani iz mesta u kome si i idi u zemlju koju ću ti pokazati. Dakle, ne u tu i tu zemlju, i sad Avram zna, putovaće toliko i toliko dana, i sad će, zna kuda prolazi, zna gde postoji izvori, da napoji ljude i stoku, zna gde postoje travnate površine, da je na napasne stoku i da ima hrane, nego mu je rekao: ustani i idi u zemlju koju ću ti ja pokazati. Dakle, ide u potpuno nepoznato. I Avram bez reči, sa verom, sa poverenjem u Boga, ustaje i ide. I Bogu se javlja nekoliko puta. I kad je došao tamo na jednu prostranstvo, onda Bog mu se javi, kaže: Avrame, ovdje ćeš stati i tu ćeš se zadržati. To je zemlja Hadan, koju ću ja dati u nasljeđe, ali tvome potomstvu. Dakle, nije opet dao Avramu, nego kaže u semenu tvome blagoslovit će se svi narodi u njegovom potomstvu. E, pa je tek posle dugog vremena izabrani narod Boži, Izrael, nasledio tu obećanu zemlju Hanan. Ali još uvek nije postojao izabrani narod. Dakle, i pre nego što je Bog izabrao narod kroz koga će projavljivati svoju volju, on je obećao Avramu. I pre nego što je Avram imao dece, on je obećao Avramu da će u njegovom semenu blagosloviti sve narode. Da će se kroz njegovo pokolenje, kroz njegov naraštaj, blagosloviti svi ljudi na zemlji. I onda je zaista Avram morao imati toliku i takvu veru da zaista posluša Boga koji mu se javio. I Avram je razgovarao sa Bogom. Dakle, imao je tu molitvu kao dar. Pa je pravedni Noje zbog svoje pravednosti bio udostojen isto tako javljanja Božije, da razgovara sa Bogom kao Adam. Kada mu se javio Bog i rekao mu da napravi barku, kovčeg, i da u njega stavi sve životinje na zemlji, i ptice, osim riba. Jer će, kaže, nastati potop veliki i svi će se podaviti, i samo Noje i još sedmoro članova njegove porodice spašće se tog potoka. I 120 godina je narod ismevao pravednog Noja šta radi. Jer to je bila ogromna barka, na tri sprata, to je trebalo da stane sve životinje. Da stane hrane za 40 dana, da svi jedu. I svi mu se podsmevali. Ali Noje zbog svoje pravednosti imao veru u Boga. Jer je razgovarao s Bogom, jer je imao dar molitve. I spasli se samo on i još sedmoro članova njegove porodice zbog njegove pravednosti i zbog njegove vere. I u njega se posljedno namnožio rod ljudski. Pa se onda opet tako Bog javljao starozavetnom proroku i bogovidcu Mojsiju. Vidite, zove se bogovidac, zato što je video Boga. Zato što je video Boga na gori Horivu, u kupini, kaže, koja gori, a ne sagoreva. I vidi gori kupina, i gori, nikako da izgori, i Mojsije priđe da vidi šta je to. Kako je to čudo sad. I ču glas Boži, koji kaže: Mojsije, izuri obuću svoju, jer zemlja na kojoj stojiš sveta je. I tu je Mojsije razgovarao sa Bogom. A Bog ga izabrao zato što se kaže da Mojsije beše krotak mimo sve ljude na zemlji.
I onda je Bog Mojsiju objasnio kako treba da izbavi tada već izabrani narod Boži, Izrael iz egipatskog ropstva. Šta treba da učini, kako će posle da ih provede kroz Crveno more i sve ostalo. Dakle, bilo je ljudi koji su imali taj dar molitve da razgovaraju sa Bogom licem u lice. Ali su to bili ljudi koji je Bog sam izabrao. Međutim, dođe Hristos, napravi novi savez Boga sa ljudima, svojim vaskrsenjem otvori vrata raja i od tada svakom čoveku je data mogućnost po svome izboru da stekne takav dar molitve, da razgovara s Bogom licem u lice. I mnogo ih je bilo kroz istoriju i čitamo njihova žitija i prosto im se divimo. Ali je samo jedna greška što se tu zaustavlja. Na divlje. Eto, oni su bili svetitelji, pa su oni mogli. Jeste, ali su oni bili i ljudi koji su hteli, pa su zato i mogli. E, mi smo isti ti ljudi koji ako hoćemo, možemo. Isti ti ljudi kojima je data mogućnost. Isti ti ljudi koje Bog daruje svojim darovima. Isti ti ljudi od krvi, od mesa, slabi, grešni, jadni i uboki. A opet pozvani na dostojanstvo da sednemo Bogu s desne strane, da postanemo deca Božja, sinovi Božji. I da razgovaramo sa Bogom licem u lice. E to je molitva o kojoj Hristos govori. Da takvu molitvu steknemo, koju su stekli mnogi pre nas, koji mnogi stiču u ovo sada vreme u kojem mi živimo i koji će mnogi steći i posle nas. Ali mi treba isto tako da se potrudimo da takvu molitvu steknemo. Da molitva živi u našem srcu. Da kad legnemo, spavamo, a molitva teče. Da kad ustanemo, ustanemo sa molitvom. Da preko dana ne moramo mi da izgovaramo molitvu u ustima, nego da imamo osjećaj u srcu, u duši, da je Bog svuda prisutan. Da imamo osjećaj da su svetitelji živi, prisutni, da su anđeli tu oko nas i da su svi načuljili uši da čuju našu molitvu. I da su svi otvorili svoje srce, ne bili osjetili i mi da smo otvorili svoje ka njima. Dakle, ne moramo mi 24 časa čitati iz molitvenika molitvu. I to što ćemo razmišljati o molitvi, o Bogu, ne znači da ćemo mi zapostaviti svoje svakodnevne obaveze. Šta više, kada se budemo trudili u sticanju takve molitve, onda ćemo uspostaviti harmoniju u svome biću. Onda će um i srce živeti, disati i moliti se kao jedno. I kada čovjek sve svoje umne i osjećajne sile stavi na svoje mesto, napravi raspored kakav treba da bude, onda će sve da vidi drugačijim očima. A kakvim to očima? Pa, da kažemo, boljim očima. Da kažemo, iskusnijim očima. Da kažemo, duhovnim očima.
I onda ćemo sve ono što se događa oko nas materijalno mi tumačiti duhovno i tako doživljavati. I onda ćemo se tako izdići iznad problema u ovom životu. I neće nas moći ni jedan problem, iskušenje, kriza, bolest. Komšija koji nas uvredio ili neko u porodici, neće nas moći pokolebati. Jer ćemo sve dočekati sa molitvom i sa ljubavom. Sve ćemo dočekati sa razumevanjem. Sve ćemo dočekati sa opravdanjem. I onda prosto neće postojati situacija koja nas može dovesti u disharmoniju, disbalans. Ali moramo da se trudimo. Moramo da se trudimo da steknemo takav osjećaj u srcu. Da se izdignemo iznad svih ovih problema i nedaća. Iznad svega onoga što nas vuče dole ka zemlji. I onda ćemo tako izdignuti kao sa nekog brda pogledati problem, sagledati situaciju i videti rešenje. I u stvari videti uopšte da li je to problem ili smo mi to u svojim očima, a u strahu su, kažu, velike oči, i u svojoj glavi predstavili sebi kao problem. Ili ako jeste zaista problem, predstavimo ga kao i suviše veliki, nemogući, pa to niko ne može da reši, pa vi ne znate kako je meni, pa vi nikad niste bili u mojoj situaciji. I u stvari, redko kad u životu postoji takav i toliki problem. Pa kaže nekom, kad vidiš problem i obiđeš ga sa svih strana, uzduž, popreko, po dijagonali, i ne postoji rešenje, pa kaže onda to i nije tvoj problem što se onda petljaš tamo gdje ti nije mjesto. Nego ga ostavi, pa će Bog u svoje vrijeme i na svoj način rešiti onako kako je najbolje za sve. A tvoje je samo da veruješ Bogu i da budeš strpljiv. Evo prilike, to je takva molitva o kojoj Hristos govori. Ima tu još da se priča. A post, post nije bio dar od Boga, nego je bila zapovest od Boga. Post je bila ona rečenica Božija davu u koji dan okusiš ploda sa ovoga drveta, sa koga sam ti zabranio da jedeš, umrećeš. Dakle, prva zapovest u raju, prva zapovest prvom čovjeku je bila zapovest o postu. A zašto baš o postu? Pa zato što je u toj zapovesti sadržano sve. Sve druge zapovesti su sadržane u toj zapovesti o postu. Jer post jeste uzdržanje. I evo, uzmite samo dekalog, to jest 10 Božjih zapovesti. Prva kaže tamo, ja sam Gospod Bog tvoj i nemoj imati drugih bogova osim mene, nemoj im se klanjati ni tim služiti. E onog momenta kad je Adam poverovo zmiji, to jest đavolu kroz zmiju, i ugrizao zabranjeni plod, on je u stvari sebi stavio drugoga Boga. Jer je više verovao zmiji nego Bogu koji ga je stvorio i koji ga je postavio u raj. Pa onda poštuj oca svoga i mater da ti dobro budi i da dugo poživiš na zemlji. Dakle, nije ispoštovao svoga oca, Boga, koji ga je stvorio i koji mu je rekao nemoj uzimati sa tog drveta, umrećeš. Ne ovo. Se okrenuo svoga oca i prestupio zapovest i naravno umro. Pa onda kaže, ne ukradi, sljedeća zapovest koja već. Adam je i ukrao zato što taj plod nije bio njegov.
pa kaže ne poželi što je tuđe, pa opet poželeo je što je tuđe. Nije on stvorio taj plod, nego Bog. Pa kaže ne svedoči lažno na bližnjega svoga. Pa kad je Bog pitao Adama što si uzeo plod kad sam ti lepo rekao da ne uzmeš. A on kaže žena koju si mi ti stvorio, ona me nagovori. Dakle, i svedočio je lažno. Kako ga nagovorila kad je on imao slobodnu volju da izabere, hoće li on da uzme taj plod ili neće. I tako red, da ne nabrajam ostale zapovesti. Dakle, kroz tu jednu zapovest, po postu, prekršene su sve zapovesti. I zato kaže apostol na jednom mestu, ko sagreši u jednome, kriv je za sve. Dakle, prekršujući tu jednu zapovest, prekršio je sve ostale zapovesti. E zato, ako hoćemo da se vratimo u raj, ako hoćemo da zadobijemo večni život, ako hoćemo da nam Bog bude ponovo otac, onda moramo da se vratimo na isti način na koji smo izbačeni. Dakle, kroz post. Ali ne samo kroz post kao kroz hranu, nego kao kroz ovo što sam sada rekao. Kroz post kao uzdržanje, kroz post kao ispunjavanje svih ostalih zapovesti Božjih. Neka mi dao Bog da zaista takva molitva i takav post zažive u našim srcima, u našim mislima, u našim dušama, u našem biću, u našem životu. Takva molitva i takav post koji će nas zaista vratiti u naručje našega Boga Oca, kome slava u vekove vekova. Amin. Bog vas blagoslovi.